Gradsko udruženje penzionera osnovano je 9. maja 1938. godine, a osnovalo ga je 80-ak ljudi koji su bili zaposleni u Vojno-tehničkom zavodu. Od skoro 37.000 penzionera svih profila starosnih, porodičnih korisnika penzija, invalidskih samostalnih zanatlija i poljoprivrednika, u gradsko udruženje učlanjeno je oko 5.000 naših najstarijih sugrađana. Lepo je dočekati jubilej 75 godina, naravno kod penzionera. Penzionera u Kragujevcu ima 36.609. I organizovali smo u nekoliko udruženja penzionera, strukovnog penzionera pošte, prosvetnih radnika, MUPA, vojnih penzionera, ali najveće je gradsko udruženje sa 5.100 članova. Imamo pogodne prostorije za rad udruženja i radimo, programski radimo sve ono što može da zadovolji penzionere, da poboljša njihov i kulturni, i ekonomski, socijalni i društveni položaj. Na području grada Kragujevca, prigrada i sela, penzioneri su organizovani u 36 mesnih odbora po mesnim zajednicama, a u radu ovog udruženja penzioneri se okupljaju i u sportskim kulturno-umetničkim društvima. Jedan od najstarijih aktivnih članova je Milisav Šišmanović, koji je ušao u 9. deceniju života. Pa izdržavam, imam još snage i izdržavam. Svaki put, svaki, ali ovdje skoro svako jutro sam na kafi, novine i tako. Šta vama znači ovo udruženje? 4 puta mjesečno. I zabave obavezno svake subote ili četvrtka obavezna posjeta. Razumno da je jedna, tako reći, za starije ljude. Najstariji Kragujevčani često odlaze na izlete i proslave, posećuju pozorišne predstave, idu u bioskop, a tokom kalendarske godine organizuju oko 40 zabava. Oni čija su mesečna primanja mala imaju niz olakšica u nabavci prehrambenih higijenskih paketa, odeće i obuće, a svake godine organizuju i niz povoljnosti u otplati ogreva za zimu.